BH javnost za moguće preseljenje DNA laboratorije iz Bosne i Hercegovine u Holandiju, odnosno Den Haag, saznala je iz reakcije vijeća ministara Bosne i Hercegovine, koje je od Međunarodne komisije za nestale osobe zatražilo da obustavi sve dosada, kako su naveli, jednostrane aktivnosti izmještanja laboratorije. Da ICMP preseljava laboratorij koji čuva hiljade podataka i uzoraka krvi živih srodnika, te koštanih uzoraka pronađenih u masovnim grobnicama diljem Bosne i Hercegovine, ranije ništa nisu znale ni porodice koje još tragaju za svojim nestalim članovima. Ja nisam ni ostali znali, ja ne znam kako je ICMP, bar je trebao da upozna, bar udruženje, ne može porodica upoznati sve, ali mi smo ti koji ćemo udruženje, porodica upoznati. Do sad je to bilo u Tuzu, bilo u Sarajevu, moglo da bude, a sad pošto se Haški tribunal zatvara, sad treba nekijem da se obezbijedi posao. Mi smo protiv toga, ja lično protiv sam i moje udruženje protiv toga. Mi porodice preživjele žrtve genocida smo protiv toga jer mi znamo koliko se ljudi uhljebili, usrećili na našoj nevolji, na našoj muci. Samo Srebreničanke čekaju na identifikaciji još oko 1000 imena. Vijeće ministara je upozorilo da bi prenošenje DNK laboratorije iz Tuzle u Den Haag moglo izazvati potpuni zastoj procesu identifikacije nestalih osoba iz Bosne i Hercegovine u narednih 5 mjeseci. Dugoročno usporilo bi i značajno poskupilo ovaj proces zbog slanja koštanih uzoraka u Holandiju. Upozorili su i na problem iznošenja 80.000 koštanih ostataka iz Bosne i Hercegovine, odnosno bioloških i genetskih uzoraka nestalih osoba iz naše zemlje, te potrebu zaštite podataka članova porodica nestalih. Jednostrana odluka donesena je bez dogovora i bez saradnje sa vijećem ministara koji je suosnivač zajedno sa Međunarodnom komisijom Instituta za nestale osobe, kojim sporazumom je precizirano da će se sva tehnička saradnja vezana za DNK analize i za pomoć koju ICMP pruža Bosni i Hercegovini regulisati posebnim sporazumom. Takvih sporazuma zaključeno je sa Institutom za nestale osobe, ali nikada vezano za slučaj raskida ili bilo kakvih mogućnosti da se laboratorija prenese u drugu zemlju. Vijeće ministara pozvalo je Međunarodnu komisiju za nestale osobe da u skladu sa sporazumom o preuzimanju uloge suosnivača Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine s timom kojeg je imenovalo Vijeće ministara ispregovara buduće aktivnosti na planu identifikacije nestalih osoba u skladu sa članom 12. ovog sporazuma. BH tim za pregovore sastavljen od predstavnika nadležnih državnih tijela te suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine predvodit će ministrica za ljudska prava i izbjeglice Semiha Borovac. Mi 21. novembra zakazali ovaj zajednički sastanak predstavnika svih institucija zajedno sa komisijom za predstavnicima Komisije za nestale osobe. Očekujemo dobru saradnju, očekujemo potpuno jedno razumijevanje naših zahtjeva. Na zvaničnoj web stranici Međunarodne komisije za nestale osobe nismo uspjeli pronaći ikakvu informaciju o povlačenju iz Bosne i Hercegovine, a napori da stupimo u kontakt sa glasnogovornicom komisije uvijek su završavali na isti način. Dobili ste ICMP Sarajevo.